يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل وعلا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ša'nuhu mir i spas na njegova miljenika, posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga doslovno slijede do sudnjeg dana. Allahumma amin. Drage braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neizmjerna hvala Allahu gospodaru svih svjetova koji nam je dozvolio da možemo se okupiti u njegovoj kući kako bismo ga veličali i slavili onako kako on uzvišeni azza wa dželle zaslužuje i kako bi se prisjetili njegova poslanika alejhi salatu wasalam. A kako bismo iskoristili ovu mubarek noć mjeseca Ševala da uputimo nekoliko savjeta koji će nam koristiti da se približimo uzvišenom gospodaru svih svjetova i da poboljšamo svoje stanje kada je u pitanju naš odnos prema sunetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i općenito prema ummetu Muhameda alejhi salatu wasalam. Svjedoci smo da na desetinama godina pa i više gledamo zulume i nepravde koje se čine prema onima koji robuju uzvišenom gospodaru svih svjetova. Bili smo svjedoci i svjedoci smo da u mubarek mjesecu Ramazanu toliko je ubijeno muslimanske djece u Palestini. Nedužnih života izgubljeni samo zbog jedne krivice, a to je zato što obožavaju uzvišenog gospodara svih svjetova. I ne samo u Palestini, već i u drugim mjestima ginu muslimani bez ikakvog razloga. A njihov grijeh i jedini grijeh jeste samo zato što su muslimani. Gospodar nebesa i zemlje nam je dao do znanja u suri Buruđ, gdje govori o krivici vjernika, uslovno rečeno krivici vjernika zato što su vjernici, da oni koji mrze Allaha, da oni koji mrze poslanika alejhi salatu wassalam, na njihovoj meti će uvijek biti oni koji iskreno obožavaju uzvišenog gospodara svih svjetova. I to ne samo od vremena poslanika alejhi salatu wassalam, već i u vremenima drugih poslanika kako nam je to Kur'an otkrio. Gdje god je bilo skupina koje su istinski obožavali uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, oni su plaćali krivicu njihovog robovanja uzvišenom gospodaru svih svjetova i gubili su svoje živote zato što su bili bliski sa uzvišenim gospodarom svih svjetova. Kako je uzvišeni azza wa dželle govori i kaže: "Qutila ashabul ukhdud an-nari zatil waqud idha hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'alun bil mu'minina shuhud." Neka su prokleti vlasnici rovova, koji su te rovove ispunili vatrom i gorivom i koji su oko tih rovova sjedeli. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودَ. I oni su svjedoci da su vjernici mučeni samo zato što su vjernici. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. I osveta nevjernička prema njima
nije zbog ničeg drugog, već zbog toga što vjeruju u Allaha. Znači, ovo su riječi gospodara svih svjetova. I daje nam do znanja. Daje nam do znanja da i kod prijašnjih naroda i kako nam je došlo u vjerodostojnim predajama, u tradicionalnim tefsirima, da smo te rovove takve sadržine koje su nevjerničke vojske kopale i punili ih vatrom i raznim gorivima i gdje su ubacivali one koji istinski robuju Allahu, bili su na području Iraka, Šama i Jemena. Znači, svi oni koji su robovali Allahu onog momenta kada bi se pozvali da pobjegnu od svoje vjere, odnosno od Islama, da okrenu leđa gospodaru svih svjetova, i oni koji nisu odbijali, oni su platili upravo u ovim rovovima koje gospodar nebesa i zemlje spominje. I vidimo ovdje da spominje samo jedan jedini grijeh. Vjernicima to je zato što obožavaju Allaha, silnog i mudrog. I da ih nisu ubijali zbog ničeg drugog, samo zbog toga što su vjernici i što obožavaju Allaha subhanahu wa ta'ala i što su pripadnici Allahove tebareke wa ta'ala vjere. Ako bismo analizirali život poslanika alejhi salatu vesselam, kada nastaju problemi kod poslanika alejhi salatu vesselam, ako možemo reći problemi u pravom smislu riječi, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i prije poslanstva bio je najbolji u svom narodu. Bio je najbolji u Mekki. I ne najbolji u Mekki, nego je bio najbolji na zemlji. Najbolji na zemlji. Bio je odličje poštenja, odličje pravde, odličje svega onoga što ima vrijednost samo po sebi. I svi su ga voljeli. I čak u mnogim sporovima su pozivali poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im presudi. Niko nije bježao od njega. Već je bio neko ko je sam po sebi bio pravda. I gdje god bi bio nekakav proces, pozivali bi poslanika. Šta god nisu mogli riješiti, pozivali su poslanika alejhi salatu vesselam. Da poslanik sallallahu alejhi ve sellem presudi. Međutim, kad je počela objava i kada je počeo pozivati Allahu subhanahu wa ta'ala, šta se dešava? On postaje najveći neprijatelj onim ljudima koji su ga lično opisivali na najbolji mogući način. A zbog čega je poslanik alejhi salatu vesselam u njihovim očima tog momenta postao najveći zločinac, najveći njihov neprijatelj? Upravo iz tog razloga što se približio Allahu. A poslanik alejhi salatu vesselam uopšte se nije promijenio kao karakter. Ostao je potpuno isti. Samo sa mnogo većim počastima koje dolaze sa Allahom tebareke ve ta'ala vjerom, koje mu Allah dželle ve ala dao. Kada nastaju problemi sa poslanikom i njegovim sledbenicima? Znači, onog momenta kada su pozivali na pravdu, na pomirenje, na izmirenje, borba protiv svake vrste zla, svake vrste zločina i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao ljudima kroz vjeru da imaju svoje dostojanstvo i da niko ne može sa njima da manipuliše, onda tog momenta oni koji mrze Allaha i poslanika alejhi salatu vesselam, odnosno vjeru koja zagovara vrijednosti, onda njima postaju problemi. Evo, mi možemo da pogledamo gdje god u arapskoj zemlji na vlasti došao čovjek koji se boji Allaha, koji se boji Allaha u pravom smislu riječi i koji hoće da zavede Allahov tebareke ve ta'ala zakon na zemlji ili u toj zemlji, automatski je borba protiv njega. Automatski je borba protiv njega da se svrgne sa vlasti. Da se svrgne sa vlasti. Zašto? Zato što je taj čovjek u očima nemuslimana, u očima onih koji promoviraju sve ono što je zlo među ljudima, kao što je droga, prostitucija, kriminal i tako dalje, gdje imaju ličnog profita. Onda gdje vlada Allahov tebareke ve ta'ala zakon, tu ne mogu da probiju. Nemoguće je. Ne mogu da manipulišu masama koja je svjesna Allaha i poslanika alejhi salatu vesselam. I zato ti ljudi ne mogu ni da dođu na vlast. Ne mogu, već i jako brzo i svrgnu, jako brzo i stave iza rešetaka kao što je to bilo sa egipatskom vlašću, tako dalje, i tako dalje. Znači, svi smo svjedoci. To nije nešto što se desilo prije 50 godina ili 100 godina, pa da nismo bili svjedoci. Nego smo imali časne ljude koji su hafizi Kur'ana, koji promoviraju nešto što je dobro, nešto što je vrijednost i odmah svrgnuće, vojni udari, odmah čeli i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Zašto? Zato što se boje Allaha. Zato što ne daju da se u zemlji ili na tom parčetu zemlje na kojim oni vladaju, ne daju da se promovira nešto što se zove nevrijednost. Nešto što negativno utiče na omladinu. Nešto što ponižava čovjeka, ali onda gdje se vraća dostojanstvo čovjeku, da nikomu ne može saviti kičmu, da ga niko ne može poniziti, onda oni postaju faktor, onda oni postaju vlast na zemlji.
a to nevjernici koji mrze Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne žele da dozvole. Iz tog razloga što znaju da je propast njihova upravo u tim ljudima. I da sa tim ljudima dolazi njihova propast. Međutim, mi imamo jednu pogrešnu percepciju o vlasti i moći vlasti iz ljudi na zemlji. Oni misle da ukoliko izaberu put koji ne vodi ka uzvišenom Allahu, već putevi koji vode ljudima koji drže vlast na zemlji, da ih oni mogu pomoći i da im oni mogu donijeti ugled i prestiž među ljudima, Allah tebareke ve taala daje takvim poniženja prije ili kasnije. I o tome govori Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kod prijašnjih naroda. A i svjedoci smo i mi, oni koji su promovirali upravo u tim muslimanskim zemljama nešto što se zove nevrijednost i borili se protiv vrijednosti, a sami po sebi su bili muslimani, Allah tebareke ve taala im je dao poniženje. Međutim, ono što je jedna velika greška i danas vidim na društvenim mrežama, mi očekujemo da nam pobjedu i da nas neko iz zuluma, nepravde izvadi neko drugi. Mi očekujemo od nekud pobjeda da dođe. Mi očekujemo da uspjeh od nekud dođe. A mi smo veliki spavači, spavamo. Gdje god pogledamo muslimani, oni spavaju. I danas sam pročitao od jednog velikog insana gdje kaže muslimani čekaju da one ptice koje Kur'an spominje da nose u svojim kandžama kamenčiće i da pobiju neprijatelje Islama, kaže mi njih čekamo. Kaže znate šta bi se desilo? Oni kad bi nosili te ptice koje Allah tebareke ve taala spominje u svojim kandžama da nose te kamenčiće, oni bi ih prvo bacili na nas. Na nas muslimane, ne na one koji se bore protiv Allaha i poslanika, nego na nas zato što spavamo. Zato što smo nemarni prema Allahu, nemarni prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Nemarni smo prema Allahu i poslaniku alejhi salatu vesselam. Nismo svjesni naše zadaće. Zbog čega nas je Allah stvorio? Šta je naš zadatak na zemlji? Šta su vrijednosti? Da se borimo za vrijednost? Jednostavno, svaki čovjek, evo, mi organiziramo proteste, skoro nema grada gdje nema protesta vezano za Palestinu, vezano za Kuds. Svi stavljamo na statuse Palestina, Gaza, Mesdžidul Aqsa, Jerusalim, suze, svi plačemo, palestinske zastave. Vjerujte, to je za mene smiješno. Lijepi su protesti mirni po ovih zemalja da znaju da smo živi. Jer to je jedino što možemo da pokažemo da smo živi, da prošetamo ulicama. I da govorimo nema drugog božanstva osim Allaha. Muhammed je Božji rob i Božji poslanik. Evo imali smo protest u Dortmundu, to je bila jedina poruka. Nema drugog, mašalo lijepa poruka. I zaista je tako. Istina je. Šta dobijamo tim? Šta smo dobili? Godinama, na desetine godina nas ljudi gledaju. Pa upravo ti koji se bore protiv Palestinaca, oni nas samo probude kad padne nekoliko granata, mi se malo kupimo u gradovima, borba, ubiša nam braću, plačemo svi, mi smo za Palestinu, slobodna Palestina, treba osloboditi muslimane, počnemo da plačemo. Sve se završava na tome. I nemojmo da krivimo druge. Nisu nam krivi vallahi drugi. Nego vidite kako su nas proučili drugi šta su naše slabosti. Koje su naše slabosti i onako kako su naše slabosti, oni djeluju prema nama. Onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao da će nam doći propast njegovom umetu, njegovim sljedbenicima. Ukoliko budu imali te komponente, te stvari kod sebe, koje Allah ne voli poslanik, u tome je naš propast. I u tome će nam dati Allah poniženje. I oni su nas dobro proučili. Upravo ti koji su nastanili Palestinu. Oni su nas dobro proučili i znaju gdje su naše slabe tačke koje nam je opisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I Božje davanje. Toliko su nas doveli do tih slabih tačaka, da mi od tih tačaka ne možemo da se odvojimo. A oni nas sve više guraju prema tim tačkama koje su naše slabosti. Zanimljivo. I to možemo analizirati. Niko nam ne treba. Samo analiza poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem hadisa. Vidjet ćemo da je sve onako kako je poslanik alejhi salatu vesselam rekao i kako je opisao, da će muslimanima doći u njegovom umetu propast ukoliko budu radili to i to. Vidjet ćemo koliko stvari imamo tu kod sebe. A ništa ne radimo da ih promijenimo. Ništa. Protesti ništa ne mijenjaju. Ako čovjek ne robuje Allahu tebareke ve taala, ako čovjek ne mijenja stanje svoje prema Allahu, ne mijenja svoju porodicu prema Allahu tebareke ve taala, jednostavno ne radi na tome da bude bliži Allahu.
Jer takvi ljudi su koristi zajednici, ne samo muslimanskoj, nego nemuslimanskoj. Šta mi možemo da promijenimo na globalnom nivou ili na nivou umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Mi očekujemo od nekog da dođe, ali ništa ne radimo. Na protestu ko izlazi većinom na protestu? To nisu svi ljudi koji obožavaju Allah. Čak šta više na tim protestima ima ljudi koji uopšte ne poznaju Allahovu te bareke ve taala vjeru. Pa izađu možda i neki huligani koji naprave veću štetu na tim protestima i stave sliku ljudima ili predstave sliku ljudima o Allahovim te bareke ve taala robovima i sledbenicima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jako loš. Jako loš. Kao što smo imali gađanje sinagoge. Ljudi izašli gađaju sinagogu. I to mediji snimaju. Niko neće Mesdžidul Aksa da snima koji gori. To nikoga ne interesuje. Mi smo imali crkvu u Parizu. Crkva u Parizu je gorela. Cijel svijet je govorio o toj crkvi. Nema medija koji nije govorio o crkvi. Oštetila se crkva. I nema donatora iz svijeta koji nisu učestvovali u obnovi te crkve. Jel' tako? Istina. Svi su mediji govorili. Gdje su dušnobrižnici i velikodostojnici iz Evrope, zapadne Evrope, iz Amerike, koji su brižni o Mesdžidul Aksa'u? Da obnovimo Mesdžidul Aksa. Da ono što je ne ljudstvo uradilo, to zlodjelo, da obnovimo Mesdžidul Aksa. Da pokažemo sliku medijima da smo i za taj mesdžid. Isto kao što je svijet bio za crkvu. Kakve razlike ima na jednoj ili na drugoj strani? Samo možemo da vidimo kroz medije da imamo dvostruke aršine. Dvostruke aršine. Mesdžidul Aksa koji je jednostavno kultura i civilizacija i sav život nastao sa tog parčeta zemlje. Kompletna kultura i civilizacija je nastala s tog parčeta zemlje. I umjesto da to bude vrijednost koju baštine i muslimani i nemuslimani da čuvaju, mi znamo šta je realnost. Znamo šta je realnost. I to govori o jednostavno licemjerstvu svetske politike i licemjerstvu ljudi i dvostruki aršini jedni prema drugima. Jer je to ipak Mesdžidul Aksa, prva kibla muslimana. Prva kibla muslimana. Bilo šta da se uradi prema toj kibli muslimana, nijedan medij to neće pokazat na svojim medijima. Ne, apsolutno ne. Da nije ovih društvenih mreža, pa i mnogi video od YouTube-a, oni se mačinju sa YouTube-a. Da ne dođe do očiju ljudi, da ne vide šta se sve dešava unutar toga. Da nije ovih društvenih mreža, nijedan medij ne bi objavio to što se dešava. Mislim, imamo svaki, prije nekog sam razgovarao sa jednim Palestincem. Bio je ovdje kod nas na teraviji namazu. I pitam ga kakvo je stajanje. Kaže, nema dana da ne padaju granate. Gdje mi čujemo u medijima da padaju granati da nam se ubijaju naša braća? Nigdje u medijima nemamo. Gdje su ubijena djeca u Palestini da ih promoviraju zapadni mediji da kažu ovo su naša djeca, bez obzira što su djeca muslimana. Bilo koje dijete nemuslimansko koje je ubijeno u zapadnoj Evropi, mi svi tu djecu stavljamo i na našim medijima i na našim statusima da kažemo da smo protiv toga da se djeca ubijaju, da se nedužni ljudi ubijaju. Mi to možemo, ali oni ne mogu. Zašto? Upravo iz tog razloga što smo mi podučeni bontonom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik alejhi salatu ve selam je zabranio i Kur'an je zabranio ubijanje nevinih ljudi, ubijanje žena, ubijanje djece. To je bonton poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I hvala Allahu subhanahu wa ta'ala što nismo zadojeni mržnjom kao drugi. Što ne razmišljamo kao drugi. Što nismo osvetnici kao drugi. Što nemamo apetita za ubijanje kao što oni imaju. Da ubijamo one koji su drugačiji od nas. Ne. Mi to nikad kroz historiju nismo radili. Mi smo imali genocid koji je bio u našoj zemlji. U Bosni i Hercegovini. Dajte nam jednu fotografiju. Gdje su to muslimani u toj našoj zemlji s kojeg mi potičemo? Da smo mi ubijali djecu, da smo ubijali žene, da smo ubijali nedužne ljude. Nema, vallahi. Nema. Zašto? Zato što je to sunet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Zato što je to bonton poslanika alejhi salatu vesselam. Zato što nas je poslanik alejhi salatu vesselam podučio da imamo kod sebe pravdu, bez, kako Allah kaže, nemoj da vas mržnja prema nekom ili nečemu navede da budete nepravedni. Da budete nepravedni, nego da vlada pravda. Zašto? Zato što je to naša obaveza. Ali jedno moramo da razumijemo. Ja sam o tome govorio
još prije nekoliko godina, gdje sam jednostavno bio i meta napada zbog nekoliko kuranskih ajeta koje sam citirao na minberi. Ali ne da bismo proizveli mržnju i da bi bio govor mržnje, već jednostavno osvješćivanje samih nas. Ne da bi nekoga zadojio mržnjom, apsolutno ne, to nije naša misija. Naša je misija, kao što je bila misija poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da širimo ljubav među ljudima, da pozivamo na mir, da pozivamo na ljubav, da obradujemo ljudska srca, ne da ih rastužimo, nego da ih obradujemo. I mi znamo koliko poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uložio napora u tom pravcu. Poslanik alejhi salatu ve selam je poslan svim ljudima. I mi smo poslani svim ljudima da im pokažemo na put istine, na put pravde, da se borimo za pravdu, da se borimo protiv nepravde i tako dalje i tako dalje. To je naš Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I ponosni smo što je naš učitelj. Gospodar nam kaže: "Walan tarda anke al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Zbog ovog kuranskog ajeta se ima mnogo problema. Mnogo problema. Gdje Allah kaže, obraćajući se poslaniku: "Muhammede, walan tarda anke al-yahud." Neće nikada Jevreji biti zadovoljni tobom. Neće. Niti kršćani, niti drugi. Hatta tattabi'a millatahum. Sve dotle dok ne budeš dio njihovog tima. Dok ne budeš slijedio njihovu vjeru. Oni se neće zadovoljiti tobom. Neće. Sve dok ne prihvatiš njihovo, oni se neće zadovoljiti. Definitivno. I mi to moramo da znamo. Naša je obaveza da ih poštujemo, da ih cijenimo, da im činimo dobročinstvo, isto kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio dobročinstvo tim ljudima. Kršćani i Jevreji ne bi opstali danas i ne bi imalo pogotovo tih Jevreja. Njih je šaka u svijetu. Šaka u svijetu. Jedno i na parčetu zemlje gdje je okružena u srcu Allahove te bareke o ta'ala vjeri, u srcu muslimanskih ili islamskih zemalja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je taj koji svojim ponašanjem je dao garant njihovom opstanku. Kršćani su opstali zahvaljujući poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nije ih prisiljavao na vjeru. Čak šta više, i o tome sam govorio, imao sam ciklus predavanja. Poslanikov sallallahu alejhi ve sellem odnos prema nemuslimanima. Ciklus predavanja smo imali. Da kažemo ljudima da nismo zadojeni mržnjom, nego da smo u obavezi da štitimo kršćane i Jevreje kad se to zahtijeva od nas. Onako kao što je sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik unutar njegove države je čuvao kršćane, čuvao i Jevreje. Vojska poslanika sallallahu alejhi ve sellem je čuvala kršćane i Jevreje. Nije im nanosio nepravdu, nije ih ubijao, štitio njihove porodice, pa čak šta više ko je napadao Jevreje i kršćane, poslanikova obaveza i obaveza vojnika Allahova poslanika alejhi salatu ve selam ili halifa koji su došli nakon poslanika u njihovoj zemlji, odnosno u tadašnjoj našoj zemlji, bili kršćani i Jevreji, oni su ih branili od svih njihovih neprijatelja. Muslimanska vojska je bez ikakvog razloga, da tako kažemo, nisu napadali muslimane, nego napadni kršćani ili Jevreje. Omer ili Ebu Bekr sa vojskom štiti kršćani i Jevreje samo zato što su dali zavjet da i niko neće ugnjetavati unutar njihove zemlje. Znači štit. Oni su opstali zahvaljujući sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I danas je došao dan da onima kojima smo dali, da tako kažem, pravo na život, sačuvali im porodice, sačuvali im supruge, nismo im silovali supruge i njihove majke, niti njihove kćeri, nego ih čuvali od onih koji su to htjeli da im rade, a koji su također bili nemuslimani. Danas kako nam vraćaju? Gledao sam prije neki dan brod Jevreja kada je stigao na obalama Palestine. Na obalama Palestine, gdje traže od Palestinaca da ih Evropa ugnjetava i da su pobijeni, neću spominjati koju zemlju, zbog medija, a da traže kod Palestinaca utočište. I da ih oni ne iznevjere kao što su ih iznevjerili oni u zapadnoj Evropi. I to veliki natpis nad brodu kada su Jevreji stigli na tlu Palestine, na obalama Palestine. I mi im, pošto je to naš narod, muslimani su naša braća gdje god da su, mi smo im dali utočište. Da jednostavno budu musafiri, da svoje živote položimo da bismo ih zaštitili. Njih i njihove porodice. Bilo mušku ili žensku djecu. Čuvali im dostojanstvo. A danas upravo te koje smo pustili na tom tlu naše zemlje, jer prva kibla ona je gdje god da smo. Bili u Južnoafričkoj republici, Mesdžidul Aksa je moja zemlja. Moja kibla. Jer su se moja braća okretala u prvo vrijeme prema toj kibli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se okretao prema toj kibli. To je moja zemlja. Isto kao gdje sam rođen u Kalačama pa kažem, to je moje parče zemlje i Mesdžidul Aksa je moje parče zemlje. Imam osjećaj isto kao prema i mnogo više kao što imam prema onom mjestu gdje sam rođen.
I obaveza mi je da štitim. Obaveza mi je da štitim dostojanstvo tih ljudi, te moje braće i dostojanstvo tog samog mjesta. I evo šta smo doživjeli. Doživjeli smo da te koje smo prihvatili na najbolji mogući način, da nam oni ubijaju našu nedužnu braću. Samo zato što su muslimani. Samo zato što su muslimani. I onda vidimo u medijima jedno dijete drži kamen. Jer Palestinci nemaju čime da se brane, osim kamenja. Oni im bacaju pomalo kamenja da ona djeca gađaju te njihove tenkovi, one rakete. I onda smo mi teroristi s kamenom. Eto, imali smo u medijima zapadnim jedno malo dijete koje drži kamen i ovako zamahnulo, ono terorističko dijete. Kamen se svugdje vidi u Evropi, ali se ne vidi krv tog djeteta koje je ubijeno. Nigdje ga nema, ali kamen se vidi. Zašto? Zato što je kamen sam po sebi terorizam. Zapravo to dijete koje drži kamen. Šta može jedno malo dijete od 7 ili 10 godina učiniti? Koju vrstu zla? I na nama je da budemo svjesni. Znači da budemo svjesni, da budemo muslimani svjesni. Kako uzvišeni Azza wa Jalla kaže: وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ إِنِ اسْتَطَاعُوا. I oni neće prestati da vas ubijaju. Ovo je isto pravilo Gospodara nebesa i zemlje. Neće prestati da vas ubijaju sve dotle dok vas naše vjere in istata'u, ukoliko budu u mogućnosti. I nikad oni nikad neće prestati Jevreji borbu protiv muslimana. Nikada na tom parčetu zemlje. I ne samo na tom parčetu zemlje, nego i na drugim parčadima zemaljske kugle gdje postoji istinsko robovanje uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. A krivica je sve to što smo muslimani. Međutim, jeste krivica to u njihovim očima, ali ne možemo tražiti krivce samo u njima, nego moramo tražiti krivicu u sebi. Zašto smo dozvolili da budemo poniženi? Šta su faktori koji donose poniženje nama muslimanima? Koji su to faktori koji nas jednostavno čine da budemo poniženi pred nemuslimanima i da nas ugnjetavaju gdje god dođu i gdje god da smo da budemo poniženi? Spomenut ću samo 3 faktora večeras zbog vremena. Ono što nam je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje nam je opisao našu slabost i ta slabost će nam donijeti poniženje i gdje će ovladati nemuslimanska vojska nad nama. I tamo gdje budemo nećemo biti nikakav faktor. Nećemo imati poštovanja, nećemo imati snage, bit ćemo razjedinjeni i tako dalje. Prvo što bih želio večeras spomenuti, jedan faktor koji nam donosi propast i poniženje i dunjaluka i ahireta jeste ljubav prema dunjaluku. Ljubav prema dunjaluku. Mi previše volimo dunjaluk, braćo moje. Valahi, previše volimo dunjaluk. Sve dajemo za dunjaluk. Ginemo za dunjaluk. I gledajte šta su nam nemuslimani uradili. Upravo u tim tamo negdje zemljama gdje su muslimani, sav dunjaluk i sav luksus se spojio tamo. I to nije slučajno da je negdje na zapadu toliki glamur i toliki luksus. Već upravo tamo gdje su muslimani, u srcu muslimana. Zašto? Zato što oni znaju kada dođe dunjaluk i kada nastani dunjaluk u naša srca, tada mogu oni da ovladaju nama. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tu osobinu spomenuo da je opasna za muslimana i da sa tom osobinom dolazi poniženje i poraz. Da tada oni postaju ne faktor. Oni su niko i ništa. Niko ih se više ne boji. Niko više nema respekta prema njima. Pa kako kaže Seuban, ili prenosi Seuban radijallahu an, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: samo što nisu narodi nasrnuli na vas, ili doći će dan kada će se narodi okomiti na vas. Ne jedan narod, nego narodi. Sa svih krajeva. Isto kao kada se gladni okome ili krenu prema sofri. Tako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Doći će vrijeme kada će ljudi navaliti na muslimane. Sa svih strana. Isto kao kada se gladni okome ili krenu prema sofri. Kada čovjek gladan, imali smo prilike da vidimo gladnu djecu. I to upravo u muslimanskim zemljama. Gladnu djecu. A prije neki dan sam podatak slušao na Džeziri, preko 150 miliona na rubu životne egzistencije. Umiru od gladi. Preko 150 miliona ljudi. Uključujući i malu djecu. Odrasle i male. I to podatak UN-a. Znači podatak. Zamislimo nezvanične podatke. To su zvanične. Zamislimo koliki su nezvanični. Kad je 150 miliona zvanični. Gledao sam jednu reportažu koju je Džezira uradila. Stave u nekim kantama plastičnim rižu i puste djecu gladno. Kako trče prema onoj kanti gdje je riža? Makar da su one kante kako treba da su. Nego na izgled ne valjaju ništa. Ništa ne valjaju, ali trče djeca.
Okomila se od gladi prema onoj kanti. Samo da dohvati, nema ni kašike ni ništa. Samo da dohvati malo riže kako bi utolila svoj glad. I da bi to dijete proživjelo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje to stanje. Gladnog čovjeka koji ide prema sofri. Tako će se okomiti neprijatelji prema muslimanima. Kažu ashabi, Allahov poslaniče, je li zbog toga što će nas biti malo? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže ne. Biće vas koliko je kao morske pjene. Ali i naša jačina, kvalitet će biti isto poput morske pjene. Nje ima puno, ali šta pjena? Oni talasi stvori, ona samo prođeš rukom, ona ne stane. Nema ništa. Vidite, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada će Allah izvući iz prsa vaših neprijatelja strah prema vama. Oni neće više imati straha prema vama. A u vaša srca će ubaciti vehn. I pitaju ga ashabi, Allahov poslaniče, šta je to vehn? Šta je to vehn? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to je ljubav prema dunjaluku. Imaćete veliku ljubav prema dunjaluku, a prezirat ćete smrt. Mrzećete smrt. Mrzećete susret sa Allahom. Čovjek koji robuje dunjaluku. Koji samo razmišlja o dunjaluku. Koji samo radi za dunjaluk. Pomeni mu smrt, on preblijedi. On izgubi boju. Zašto izgubi boju? Iz tog razloga što mu je žao da ostavi za ono što se bori. Za razliku od onoga koji se bori za Allaha, on jedva čeka susret sa njim. Evo imali smo u medijima gdje čak i ministar odbrane Izraela ili izraelske te vojske je dao ogromnu svotu novca da se ti snimci povuku. Gdje jednostavno vojnik, to sam gledao sinoć, možda ste vi bili u prilici, gdje njihov vojnik neće da ide, izraelski vojnik neće u borbu protiv Palestinaca. Gdje kaže mi volimo, on kaže za njih, kaže mi volimo život, a oni vole smrt. Kaže mene je strah da idem protiv tih ljudi. Mi volimo život, a oni vole smrt. Takvi su nam bili ashabi. Voleli su susret sa Allahom. Zamislite nemuslimansku ili nevjerničku vojsku sa jedne strane i Allahova poslanike sallallahu alejhi ve sellem i ashabe koji vole susret sa Allahom. Pa kako da se ne urede oni na drugoj strani? Jer znaju da imaju susret sa onim koji vole Allaha i poslanike sallallahu alejhi ve sellem. Vole susret sa Allahom. Njihov pravi život jeste odlazak uzvišenom gospodaru svih svjetova. Tu ne može doći do poniženja. S takvim se u borbu ne ulazi. Ali kad vide da mi ludimo za auto, živimo za kuću, živimo za dunjaluk, kaže od ovija ljeba nema, jer rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da od ovakvih ljeba nema. Tad oni udaraju na sve strane. Poslanik nam je opisao da oni koji budu dunjalučari, tu im je propast. A vallahi mislim da većih dunjalučara i da u većem luksuzu iko živi i da želi da živi, nema kao muslimani. Nema. Mi smo to svjedoci. Da ne spominjem državi i tako dalje, zbog medija. Znači, to je jedno. Velika ljubav prema dunjaluku i prezir prema smrti. To je naša slabost. I to nam donosi samo po sebi poniženje. Ono što sam odvojio gdje imamo jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje je spomenuto nekoliko stvari koje također spominje privrženost prema dunjaluku i ostavljanje napora i borbe na Allahovom tebareke ve taala putu. Šta je to zapravo privrženost prema dunjaluku i ostavljanje napora i borbe na Allahovom tebareke ve taala putu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: kada budete trgovali sa kamatom, vidite, počinje svoj govor sa velikim grijehom. Kada budete trgovali sa kamatom i kada se budete dohvatili kravljih repova, znači kada se budete držali za kravlje repove i kada budete samo obrađivali zemlju i kada se budete bavili zemljoradnjom, a ostavite borbu na Allahovom tebareke ve taala putu i budete ostavili ulaganje truda na Allahovom tebareke ve taala putu, Allah će dati da nad vama zavlada poniženje. Allah će dati da nad vama zavlada poniženje. I nećete se iščupati iz tog poniženja sve dotle dok se ne vratite Allahu. Šta spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem? 4 stvari ovdje spominje poslanik alejhi salatu vesselam. Prvu stvar koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste trgovina sa kamatom. Oni koji se budu bavili kamatom. Jednostavno, svi oni koji ulaze u kamatu i koji ulaze u sistem kamate, oni automatski postaju robovi. Postaju robovi onim koji im nude kamatne sisteme.
I onda se čovjek, da ne bi propao, ili čovjek kad propada, on se hvata i za slamčicu. I onda ih ljudi samo uvjetuju, kao što mnoge zapadnjačke zemlje uvjetuju muslimane tamo negdje na istok, upravo zbog tih kamatnih sistema. I samo padaju više i više i više i više. I sve u veće i veće i veće poniženje. Sve dotle dok ne dožive propast. Čovjek kada uđe u kamatni sistem, on tada postaje rob onih ljudi koji su mu dali tu kamatu i taj novac. Ni manje ni više nego njihov rob. Ni manje ni više. Bilo da je veća ili manja kamata. Pogotovo ako se radi na nekom državnom nivou. Ona sama po sebi donosi kamata, sama po sebi donosi propast pojedincu i propast zajednici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo što spominje jeste kamata. Drugo, oni koji se budu držali za kravlje repove. Šta to znači? Možda se danas neko bavi stočarstvom, ali nije zanemario Allahovu te bareke ve taala vjeru, što ne znači da je haram se baviti stočarstvom. Naprotiv, poslanici salavatullahi alejhim ejma'in, oni su bili pastiri, bavili se stočarstvom. Ali kad čovjek se samo bavi stočarstvom i to mu je preokupacija životna i postaje rob stočarstva ili rob te svoje zemlje da bi je obrađivao, ili čovjek postane rob svoga posla. Ajmo, možda je ovo zastaralo stočarstvo i zemljoradnje, to se možda više niko ne bavi, osim oni koji su na selu. Ali onaj koji postane rob svog posla, zaboravi na Allaha, na poslanika, na vjeru i tako dalje, na sve ono što su vrijednosti, jednostavno robuje svom poslu, Allah daje poniženje. Jer tu više nema napora na Allahovom putu. Šta kaže Allah? Daće vam, odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah će vam dati propast i nećete se izvaditi iz njega sve dotle dok se ne vratite Allahu. Gdje je uspje? Onog momenta kada se budemo vratili Allahu. Ljudi nas uposle sa svim i svačim. Uposle nas kamatom, nemuslimani. Uposle nas da budemo robovi posla i odvoje nas od Allaha. I kaže, sa ovim možemo da manipulišemo, vi ne znaju za Allaha. A vidite, kad čovjek ima prvo Allaha i kad je on osnova svih drugih stvari, kad imamo Allaha na prvom mjestu, onda poslovi cvetaju i bez kamate. Šta god da se dofatimo, kako kažu ashabi. Wallahi, kad bi se dofatili za kamet i da ga podignemo, a poželjeli bi zlato ispod tog kamena, Allah bi nam ga dao. Ispod kamena, tako su vikali ashabi. Allah im dobe riči za šta god da se dohvate. Mi se udalimo od Allaha, šta god kaže, brate ne ide. Haj, subhanallah, da nema kakav majlija da mi zapišeš. Neće pa neće. Radim da ništa. Brate, možeš da mi pručiš ruki, tako mi Allaha zarađujem po 50.000 eura. Ne mogu da im vidim hajra. Pa kako da im vidiš hajra, brate moj, nigdje Allaha nema. Gdje da vidiš hajra? Mi kao pojedinci ne možemo da vidimo hajra. Tražimo da nam se uči rukija. Čuli smo za rukiju da nešto mijenja stanje. Ne može se promijeniti stanje rukijom. Ne može sve da bude sihr i džini. Ne može kuc i padanje kuca da budu sihr i džini, da smo svi opsihreni. I da svijem treba nam učiti rukiju. Da bi se kuc oslobodio i tako dalje i tako dalje. Moramo promijeniti svoje stanje. Da izađemo iz gafleta i da robujemo Allahu, kako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Da nismo robovi dunjaluku i robovi ljudima, već da budemo robovi Allahovi. Jer onaj koji robuje dunjaluku i ovim sistemima dunjalučkim, on je u poniženju. A uspjeh mu dolazi samo onog momenta kada izađe iz toga kada se vrati Allah. Jer kako kaže gospodar nebesa i zemlje, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم ako vam budu očevi vaši, majke vaše, braća vaša, supružnici vaši, vaša rodbina, وأموال i imetak kojeg ste stekli, وتجارة تخشون كسادها i trgovina za koju se plašite da neće imati prođe, ومساكن ترضونها i vaše nastambe ili vaši stanovi ili kuće u kojim uživate, ehabbu ilejkum min Allahi wa rasuli, budu draži od Allaha i poslanika, wa džihadin fi sabili, i borbe i ulaganje truda na Allahovom te bareke wa ta'ala putu, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu, kaže strpite se sve dotle dok Allah ne dođe bi emri, sa njegovim sudom, da Allah subhanahu wa ta'ala presudi. Znači onaj čovjek koji pridaje pažnju svemu ovome, kada je čovjeku draži od Allaha i od poslanika i ulaganje truda na Allahom te bareke wa ta'ala putu, da mu je draži otac, majka, braća, sestre, dunjaluk, kuće, automobili, posao, onda Allah kaže, onaj sačekate, fatarabbasu, pričekajte vi dok Allah ne donese sud, ne presudi vam,
A kada dođe Allahova tebareke ve taala presuda, onda je sve kasno. Jer uzvišeni azza wa dželle na drugom mjestu kaže: "Illa tanfiru yu'adhibkum 'azaban elima." Ako budete prestali ili bježali od truda na Allahovom tebareke ve taala putu, Allah će vas kazniti žestokom kaznom, wa yastabdil qauman ghayrakum. I Allah će dati da taj narod, ti koji jednostavno bježe od Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah će ih zamijeniti drugim narodom. Jer takvi ne zaslužuju da budu na njegovoj zemlji. Ali ovdje striktno govori o muslimanima. Ne govori o drugima, nego o nama koji smo se prihvatili Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Navodno smo sljedbenici Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda Allah kaže, onog momenta kada bježite od Allaha i poslanika, onda će vas Allah zamijeniti nekim drugima. Koji će da robuju Allaha onako kako treba. Oni koji će doći da slijede sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako treba. Ali tim i takvim će doći propast. Ili od samih ruku naši, ili od ruku drugi. I onda kako da tražimo krivce u drugima? Tražimo krivicu u sebi. Jer nismo u stanju da promijenimo stanje naše. Jer da smo u stanju da promijenimo naše stanje prema Allahu i poslaniku, s tim dolazi prestiž. Koga Allah uzdigne, nikoga ne može poniziti. Može li ko da ponizi one kome Allah do ugled? Niko. Ko je taj ko može da pobjedi vojsku Allahova koja Allah te bareke ve taala sa tom vojskom? Koja je to vojska u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem muslimanska i za vrijeme halifa, oni koji se stvarno držali Allaha i poslanika? Gdje su doživjeli poraz? Gdje su doživjeli poraz? Pa ni jedan poraz nisu doživjeli. Ni jedan poraz. Čak šta više molili su Omera radijallahu anhu za vrijeme njegove vladavine. Zamislite kada čovjek koji je pravda sam po sebi, dođu ljudi iz nemuslimanskih mjesta, iz nemuslimanskih gradova. Evo bi volio da napravite negdje onaj sječak, oni koji nas prate. Da ovo odvojimo. Imamo Omera koji je pravedni vladar, koji nije ubijao nedužne ljude i nije vodio ratove tamo gdje ne treba. Samo je vodio rat onog momenta kad je trebao da odbrani ljude, bilo muslimani ili nemuslimani. I ljudi iz nemuslimanskih mjesta, iz nemuslimanskih gradova dolaze kod Omera i kaže: Omere, pošalji svoju vojsku, pošalji svoje namjesnike u naša mjesta, u naše gradove. Mi ti ih dajemo. Da vi držite vlast, samo da nas sačuvate poniženja od naših ljudi jer sprovode nepravdu nad nama. Allahu ekber. To je historija zabilježila. Nisu bježali od Omera radijallahu anhu, nego ga pozivali da njegov namjesnik dođe u nemuslimansko mjesto da on bude gradonačelnik tog mjesta. Ili ministar odbrane, da tako kažemo, ili ministar policije, ili upravnik policije, kako god hoćemo. Zašto? Zato što su ti ljudi bili pravda sami po sebi. Obraćali su se Omeru i muslimanima samo da dođu u njihovo mjesta da im uspostave pravdu. To govori o nečemu velikom. To su naši djedovi. Omer je moj djed. Iako je živeo prije 1400 godina prije mene. To je moj dedo. Omer je naš djed. I svi ti halifi, to su naši djedovi. I ponosni smo na njih zato što su bili pravda. A mi, kad bi oni sad mogli da pogledaju njihove unuke, tako mi Allah bi se stidjeli. Niti ima pravde, niti bilo čega. I zato niti nas ko cijeni, niti nas ko poštuje. A kamo li da nas neko zovne iz nemuslimanskih zemalja da nam kažu: Boga vi preuzmite vlast kako bi nas ljudi oslobodili njihove nepravde. Šta je zapravo ključ? Vjera, bliskost sa Allahom, istinsko robovanje uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Istinska pravda, borba na Allahom te bareke ve taala putu. I onda poštuju drugi. Kada ljudi ne cijene sami sebe, ne mogu očekivati da budu cijenjeni od drugih. Onaj čovjek koji ne drži do sebe, do svog dostojanstva. Ako tog čovjeka ne poštuje porodica, kako da tražimo od drugih da nas poštuju? Nemoguće je. Kako bi naši stari rekli, kaže, o poštovanju jednog čovjeka. Kaže, kako ga žena isprati, selo ga dočeka. Kako ga žena isprati, selo ga dočeka. Jer je žena ta koja je najbliža svom suprugu. Od nje, ako možemo tako reći, a i slobodno možemo reći, ona žena koja je potpora čovjeku, oslonac čovjeku, koja ga pomaže kao što su žene pomagali poslanike sallallahu alejhi ve sellem u svemu. I kada ljudi vidu ozbiljnost te porodice, kako gledaju prema tom čovjeku koji je glava kuće, onda ga i drugi poštuju. Ne mogu da ga ne poštuju drugi ljudi. A kad ga tjeraju i kad viče: vela što imam ja blent kod kuće, pa i oni drugi kad izađe on iz kuće, oni ga smatraju da je blento. Jer ga je porodica ocijenila da je blento. I on ne može da bude velikan u njihovim očima, nego blento. A kad je cijenjen u porodici, kao što su bili poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ashabi ridvanullahi ta'ala džemijin, svi su i poštovali. I ono s čime ćemo završiti jeste:
kada kod muslimana ili među muslimanskim safovima ili muslimanskom safu, bolje rečeno, zavlada zlo među samim nama, mržnja, i kada budemo uništavali jedni druge, onda nam prijeti opasnost i propast. Prijeti nam opasnost i propast. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Allah mi je sastavio zemlju. Allah mi je sastavio zemlju. Njezin istok i zapad. Pa koliko je prema istoku i zapadu dopro moj pogled, toliko će ili na tom tlu će biti Allahove te bareke ve taala vjere. I svjedoci smo i na zapadu i na istoku ima Allahove te bareke ve taala vjere. Alhamdulillah. I dio hadisa koji je u završnici. Jedan dio ćemo preskočiti, a onaj uzet ćemo zbog vremena, jedan dio u završnici. Gdje uzvišeni gospodar se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i daje mu do znanja sljedeće: odredio sam da tvoj ummet, da ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neće biti uništen glađu, neće biti uništen glađu i neću dozvoliti da o vama ili da nad vama ovladaju vaši neprijatelji, pa makar se sakupljali sa svih strana. Vidite, Allah daje garant poslaniku sallallahu alejhi ve sellem za dvije stvari. Gdje god da su muslimani žive, da ih neće ovladat glad i da neće ovladat njima njihovi neprijatelji, sve dotle dok budu čvrsti sljedbenici Allaha i poslanika. Ali gledaj šta Allah podučava poslanika i kaže: osim ili sve dok jedni druge ne budu u tvom ummetu uništavali i činili zlo. Vidite, subhanallah, Allah otkriva jedan dio koji će donijeti nama propast. Kada budemo se borili jedni protiv drugih, kada se muslimani budu borili jedni protiv drugih i kada bude u našim srcima zavladalo zlo prema našoj braći muslimanima, tada dolazi propast i poniženje. Tada nadvladavaju neprijatelji sa svih strana. Sa svih strana. Mi ne možemo jedni druge. Mi mrzimo jedni druge. Ne cijenimo se kao braća. Ne pomažemo se kao braća. Ne volimo se kao braća. Sve suprotno. U jednom safu imamo ljude koji ne govore. U jednom safu imamo mržnju. U jednom gradu borimo se. Pogledamo samo politiku. To vode muslimani. Kolika je samo borba i prljavština u toj borbi jedni protiv drugih. I to ljudi samo gledaju. Pogledamo arapski svijet, koja je borba oko vlasti i prevlasti. To svijet gleda, kaže, vidite ovih bolesnika. Kakvi su ovo bolesnici. Mi imamo kuranski ajet gdje uzvišeni azza wa jalla kaže: "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Držite se čvrsto Allahovog užeta i nemojte se razjedinjavati. Nemojte se razjedinjavati. Mi smo razjedinjeni gdje god da smo. Gdje god da smo, mi smo razjedinjeni. Nema nas da smo dohvaćeni za to uže koje se zove Allahovo te bareke ve taala. A vidite, mi imamo svugdje u islamskim državama imamo granice. Imamo granice. Granica između Libana i Palestine, granica između Sirije i Iraka, granica između Jordana i Saudije, granica između Emirata i Katara, između Saudije i Jemena. Sve granica do granice. Allah kaže: držite se čvrsto Allahovog užeta i nemojte se razdvajati. Mi vadimo oči jedni drugima. Vidite princip. Isti taj princip kuranski uzeli su na zapadu. Ovdje nigdje granica nema. EU. Nigdje granice nema. Možete da odete u Holandiju, ne treba vam pasoš. Možete da odete u Finsku, u Švedsku, možete da odete u Holandiju, u Luksemburg, ne treba vam pasoš. Objedinili svoje snage, vladaju svijetom. Uzeli kuranski princip. Da budu međusobno zajedno. Da otklone sve barijere koje im smetaju. A čim postaviš granicu između, granicu između Rožaja i Tutina, ili Tutina i Novog Pazara, nema beričeta. Odmah si mu omeđio. Šta to znači? Pa ne možeš u njegov posjed. A to znači da mu nisi brat. Da ne može da se koristi tvojim blagodatima koje ima. Uđe nam krava, te nam malo pohara u livadu, mi izvadimo pištolj, te ubijemo čovjeka. La ilaha illallah. I ti da brane kuc, ti da odbrane ugled i čast muslimansku, pa ne može, braćo moja, vallahi, sve dotle dok ne budemo očistili naša srca od zla, od mržnje, dok u našim srcima jedni prema drugima ne ovlada ljubav, ne ovlada istinsko bratstvo, da se poštujemo,
da se cijenimo, da štitimo jedni druge, da ne ogovaramo jedni drugi. Mi sednemo za stol i ogovaramo našeg brata, udaramo mu na čast. To bratstvo, tu uspje. Ljudi su ranije trebali da šalju špijune u nekim muslimanskim zemljama da vide šta rade ti muslimani, kako su ophodili jedni prema drugima. Pa se ti špijuni polomili. Ti sa zapada špijuni po arapskom svijetu se polomili. Ili u tim nekim našim mjestima koji su radili u vrijeme Tita, šta rade muslimani, da li postaje, ne postaje i tako dalje, da li klanja ili stavio čašaf na prozoru, da li obavlja teraviju ili ne obavlja teraviju. Ali uvijek imali ti neki naši špijunčića, Abdullaha ili Erhama ili nekog drugog bi kazali tim ljudima da on robuje Allah. Imali ti špijunčića, ali je bila muka da dođe do neke informacije. A danas je ok. Danas otvorimo jedan portal, i samo vidimo, bace nam po jednu temu. Bilo vjersku ili političku i samo gledaju kako pucaju komentari od Abdullaha, od Harisa, od Bilala, od Abdul Kadira, od ovoga, od onoga. I onda vide kako je stanje muslimana. Sve ljaga, ponižavanje itd. A to govori o našoj nesvijesti, to govori o našoj udaljenosti od Allaha, od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. To govori koliko nemamo vjere u našim srcima, u našim životima i koliko smo udaljeni od Allahove te bareke ve taala vjere. Zato njega uzvišenog budu od koristi da popravimo svoje stanje prema Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, da budemo od onih koji će koristiti muslimanima i nemuslimanima. Molim Allaha dželle ve ala da budemo zaštitnici pravde na zemlji kada su u pitanju i muslimani i nemuslimani. Molim Allaha te bareke ve taala da nas učini od učitelja muslimanima i nemuslimanima. Molim Allaha te bareke ve taala da budemo poput našeg djeda Omera radijallahu an, gdje će nas ljudi pozivati da uspostavimo u nemuslimanska mjesta, da uspostavimo pravdu u njihovim mjestima. Njega uzvišenog molim da iščupa svaku vrstu zlobe prema našoj braći i prema onima koji tu zlobu ne zaslužuju. Njega uzvišenog molim da budemo od istinskih promotera njegove riječi i riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Njega uzvišenog molim da budemo dostojanstveni Allahovi te bareke ve taala robovi koji hodaju njegovom zemljom, s kojim će on uzvišeni azza wa dželle biti zadovoljan. I njega uzvišenog molim da iz naših kičmi poteknu prvaci u vjeri, u znanju, prvaci u pravdi, oni koji će jednostavno osloboditi svijet, dunjaluk od nepravde i od svega onoga što je zlo. Njega uzvišenog molim lijepim imenim, veličanstvenim svojstvima da pomogne našu braću u Palestini i svu našu braću i općenito ljude kojima se nepravda čini. Njega uzvišenog molim da dadne mir i svaku vrstu zla i zlih ljudi od strani, od nas i općenito od ljudi koji smetaju za normalno i prirodno funkcionisanje na zemlji. Allahume amin. Njega uzvišenog molim da nas sebi vrati onog momenta kada budemo najdostojanstveni njegovi robovi, kada budemo u potpunosti očišćeni od grijeha, da nas uzme sebi i proživi u društvu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ejma'in, u društvu šehida, istinskih nosioca bajraka Allahove te bareke ve taala vjere i u društvu dobrih i pravednih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.